Predsednik Rusije Vladimir Putin ocenio je da je moguće da izabranom predsedniku Sjedinjene Američke Države Donaldu Trumpu preti opasnost. Prema Trumpu su primenjena apsolutno necivilizovana sredstva borbe, sve do pokušaja ubistva i to ne jednom. Po mom mišljenju, on ni sada nije bezbedan, rekao je Putin i dodao da je bilo različitih slučajeva u američkoj istoriji. On je konstatovao da si napadi na Trumpovu porodicu tokom predizborne kampanje bili užasni. Putin je rekao da je za izabranog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da je pametan i iskusan političar. On je dodao da ne zna o čemu su razgovarali Trump i odlazeći američki predsjednik Joseph Biden i da stoga neće ništa ni komentarisati. Podsjetimo, pokušaj ubistva Donalda Trumpa pre nekoliko mjeseci ne samo da je učvrstio njegov imidž prkosnog lidera, već je i dramatično preoblikovao predsjedničku kampanju.